بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، صدق الله العظيم. Draga i poštovana braćo, cijenjene sestre, evo nakon bismile i nakon zahvale Allahu Đelešanu na svim blagodatima koji nam se obdario, nakon salavata i selama našeg alihi selama, selamimo sve redom na čelu sa glavnim imamom, imamom ove džamije, svim imamima koji su ovdje prisutni i svima vama koji ste došli na ovu oazu mira, ljepote i dobrote, u ovu džennetsku atmosferu i ljepotu, jer kao što znate u džennetu nema ništa što ne valja, sve je samo dobro i samo selam. Kao što kaže Allah u suri Al-Vakija, tamo će biti u džennetu samo kilen, selamen, selama. Tamo će se samo širiti selam, mir i spas. Mi to jedino na ovome svijetu imamo u Harimi Šerifu, u Mekki, imamo u Aleyhisselamovoj džamiji, imamo u našim džamijama dilje čitavog svijeta. To je ta jedina atmosfera gdje nema laži, nema krađe, nema podvale, nema lopovluka, nema mita, nema korupcije, nego ima jedino govor o Allahu svemogućem, njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam i svim afirmativnim i dobrim stvarima. I zato ako želimo bar jedan dio džennetske ljepote, onda se tu nađemo. Kao što je poslanik alaihi wasallam rekao za svoju revdu, da je to min rijadil dženne, ona revda koju mi obilazimo u poslaniku alaihi wasallam džamiji, između mimbera njegove džamije i njegove sobe, to je današnjeg njegovog kabura, to je raudatun min rijadil dženne. To je bašta od džennetskih bašti. Naravno, mi kad govorimo o džennetu, mislimo na onaj džennet tamo. Ali Allah nešto i ovdje ostavio atmosferu džennetsku da je doživimo, da je očutimo u svojim srcima, u srži svojih kostiju, u svojoj duši. I zato se nigdje čovjek ne može osjećati kao na ovim mjestima. Jer Allah Želešanu ekskluzivno pravo daje čovjeku da doživi samo onim mjestima koje on voli. A džamije su mjesta koja on najviše voli. Inna ahabbal biladi ila Allahi masajiduha. Allahu najdraža mjesta, najdraže lokacije i destinacije su džamije. Nijedno drugo nije spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao nešto što je drago posebno Allahu kao što su džamije. I zato kažem, mi kad dođemo ovdje, mi dolazimo na mjesto gdje se borba vodi sa šejtanom, sa iblisom. Na drugim mjestima mi borbu vodimo sa drugima. Ali ovdje je ta osnovna, temeljna borba. Ko savlada šejtana, on će sve ostalo savladati. I zbog toga mi danas muslimani u svijetu ne možemo savladati ni spoljnjeg neprijatelja, jer nismo savladali ni svoga šejtana samoga u sebi, a on se savladava prije svega na ovom stratištu, na ovom ratištu koji se zove džamija. Zato se mi redamo u safove. A saf u arapskom znači bojni, vojni red. Zato smo mi ko vojnici, vidite, stali pred Allaha Đelešanu, jedan uz drugoga, da šejtan ne može da rovari, da dođe, da prođe, da nam remeti naše jedinstvo. I zato nas vodi jedan čovjek, imam, samo može biti jedan, ne mogu dva. Imamit može samo jedan insan, ne mogu dvojica. I samo se za jednim imamom klanja. Time se upućuje, simbolizira i aludira na jedinstvo koje muslimani moraju imati. Jednog vođu koga će slijeti, koga će prst upirati, za kojim će ići da bi mogli do dženneta stići. I ne možemo mi sa ovoliko ljudi, ovoliko lidera u svijetu koji nas vode na razne načine, imaju posebne svoje začine i vode nas na svim pogrešnom nekada smjeru. Zbog toga je vrlo važno da mi kroz naše džamije dolazimo do pravih spoznaja, jer ovo su ta mjesta na koja Allah prosipa svoju milost, ljepotu, dobrotu, kao što prosipa na u džamijama, ni na jednom drugom mjestu nema. Opet, kako prosipa u Aleyhisselamovoj džamiji ili u Aksa, Mesjidul Aksau, ili kod Bejtullahi Harama, to jest u Mesjidul Haramu, to nema ni na jednom drugom mjestu, čak ni u drugim džamijama.
Tamo se pružaju posebne ljepote, rahmeti koje Allah ne daje ni na jednom drugom mjestu. Zato muslimani koji dolaze u džamiju teže da dođu do Mešćidul Harama, do Mešćidul Aksa'a i da dođu do Mešćida Allahov poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i da tamo dožive tu ljepotu koju Allah spušta, kao što znate, 120 milosti kod Kabe spušta, što ne spušta ni na jednom drugom mjestu diljem čitavog svijeta. Nigdje, ni u Istanbulu, ni u Londonu, ni u Bonu, ni u Tešnju, ni u Cazinu, ni u Brčkom, ni u Sarajevu, ni na jednoj drugoj destinaciji ni lokaciji na svijetu, izuzev u Harimi Šerifu, pa kaže poslanik alejhiselam, Allah za one koji obilaze njegovu kuću, Kabu, spušta 120 milosti koje ne spušta nigdje na drugoj lokaciji i samo na tom mjestu ispušta. Sittin ali ta'ifin, 60 za one koji tavaf čine Kabu, varba'in ali musallin, 40 za one koji klanjaju kod Kabe, milosti gdje nema i nigde na drugom dijelu svijeta, va'išrin ali nazirin, a 20 milosti samo na one koji gledaju Kabu, da ništa drugo ne radiš kod Kabe, samo je gledaj, imaš 20 milosti koje ne možeš zateći nigdje. Zato, braćo moja draga, koristimo ovo što možemo. Mi možemo da dođemo u naše džamije, koristimo te naše džamije, da osjetimo ljepotu, da duša osjeti posebnu hranu. Nema punione, nema naša mašina, ne poznaje dizel, ni benzin, niti gaz. Naša mašina ne priznaje ni električnu struju, da uključiš u nju. Naša duhovna mašina koju je Allah ubrizgao u nas i dao u naše tijelo, ona priznaje samo jedno gorivo koje se naziva namaz, zikr i odlazak u džamiju. I naše džamije su punione na kojima se puni ljudski organizam, duhovni, moralni organizam i zbog toga kad se budemo vratili džamijama, onako kako se vraćamo dunjaluku, mi ćemo zavladati svijetom i mi ćemo pokazati kako se Allahova vjera živi, kako se po njoj radi i gradi. Dok to ne budemo, u to se ponovo vratili, nema šanse. Zato su ashabi uspjeli napraviti takav podvig i triumf, samo zahvaljujući tome što su svakodnevno 5 puta u džamiju točili to duhovno gorivo i zato su mogli stići do svih destinacija na svijetu i postati nosioci najveće kulture i civilizacije koje je uopće narod poznavao i mi danas ne možemo ih dostići upravo zbog tih elemenata jer nemamo dovoljno energije, nemamo dovoljno snage da je na neki način potrošimo na dunjaluku, niti možemo biti prema prijateljima pravi prijatelji, niti prema neprijateljima pravi partneri, da bismo mogli začepiti im usta kada žele da naprave nepravdu ili genocid prema vjernicima. Mi to ne možemo zato što nemamo dovoljno snage u onome što nam je Allah odredio i dao, a dao nam je dovoljno kroz ove naše punione da možemo u toku 24 sata 5 puta dolaskom u te centre gdje se toči duhovno gorivo postati najbolji nosioci Allahove vjere, najbolji afirmatori onoga što je dobro, pozitivno, kvalitetno i sigurno i najbolji ljudi na ovome svijetu. Zašto smo mi danas ovakvi? Jasno govori o tome da nismo dovoljno natočili ovog našeg duhovnog goriva. Zato vas molim, braće moja draga, kako god ste, evo sada lijepo napunili džamiju, da to radimo stalno, jer stalno je prisutna Allahova milost. I kad ima predavanje ovdje i kad nema predavanje, i kad ima halka i kad nema halke, i kad ima tribina i kad nema tribine, i kad ima neko sa strane, ahbabu jarane, i kad nema nikog sa strane, nego samo domaći džema dođe, Allah spušta svoju milost, svoju ljepotu koju ne spušta ni na jedno drugo mjesto u našim kućama, niti u našim čaršijama, ni na korzu, ni na pijaci, ni na koncertu, niti na bilo kojoj drugoj destinaciji u gradu, niti u džematu, braću moja draga. Zato alejhi selam kaže, čim se okupi jedna grupa ljudi da Allahovu vjeru tumači, to jest da uči Kur'an da ga tumači kako treba, Allah spušta svoju milost. Znači tu spušta milost, tu gdje se Allahova vjera tumači. Jer ako se vjera pravilno protumači, onda stvari idu pravilno, se razvijaju u svijetu. Čim se ne protumači vjera koja nije naša mjera, onda mi bez mjere živimo, kao što je danas svijet, vidite.
Otuda su recesije, problemi, dileme, iskušenja, ratovi, ubistva i sve ovo vidite što imamo i vidimo na svijetu ovog haosa koji traji, koji će trajati sve dok mi ne budemo zakonitost Allahovu ispunili kako je on odredio, kako je naredio, kako je poslanik alejselam svojim sunnetom rasporedio i kako je pokazao kako čovjek od krvi i mesa koji nije savršen može uz savršenu vjeru postati poprilično savršen i doći do Allaha dželešanu, zauzeti svoje mjesto u džennetskoj ljepoti i dobroti i vječno uživati u džennetu. To samo može čovjek koji prati razvoj onoga što nam Islam daje i pruža. Zato, braćo moja draga, Allah je dao, naravno, da mi u posljednje vrijeme sve više imamo džemata, alhamdulillah. Evo, dolazeći više godina u ovaj grad i ovo područje ovdje, to smo mogli primijetiti, hvala Allahu, da se svaki put sve više i više pokazuje svijest naša, koja jasno govori da mi pomalo spoznajemo i raspoznajemo Iblisa i znamo ko je on, da je on došao da nas zavodi, da nas od prave vjere odvodi, da nas od pravi ciljeva odvodi, o suštine života da nas odvodi, da nas zavodi, da nas odvodi u haos, u kataklizmu. To čitav svijet je krenuo u taj haos, kao što vidite, nemamo spasa. Jer ovaj svijet je postao jedna vrsta živog blata ili živog pijeska u koju tone svi. I Amerika, i Rusija, i Britanija, i Bosna i Hercegovina, i sve susjedne zemlje i one najdalje zemlje koje imamo na ovome svijetu, ne mogu naći put spasa bez Allahovog glasa koji se zove Kur'an i bez Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem koji je u toku 23 godine tačno pokazao, bio urnek ljudima i pokazao kako će se da živi, radi i gradi na ovome svijetu da bi čovjek se spasio, ne samo čovjek nego i čitava zajednica. Lekad kane lekum fi resulillahi usvetun hasene. Vi u vašem poslaniku imate divan, najbolji uzor. Samo je rečeno u poslaniku, nije nijednom drugom lideru, niti vođi, niti šejhu. Lekad kane lekum fi resulillahi usvetun hasene. Danas su brojni šejhovi preplavili društvene mreže, Facebook efendiju i šejha, tamo interneta. Kamera šejhova i svi za nekog se lijepe. A gdje je onaj koga je Allah odredio za šejha? Gdje je onaj koga je Allah definirao kao šejha? Gdje je onaj koga je Allah tačno odredio ko će da nas vodi, da nam pokaže pravi pravac, da nam pokaže gdje je siratun mustaqim, gdje je taj put na koji Allah nije ljut, kojim treba mi da idemo, koji treba da gradimo. I zato nije rekao slušajte ovoga, slušajte onoga, idite za ovim, idite za onim, nego lekad kane lekum fi resulillahi usvetun hasene. Vi u vašem poslaniku imate divan uzor. I mi smo dužni samo da upozoravamo na poslanika, alejhi selam, da ga opisujemo, pokazujemo, definiramo, iznosimo ono što je on govorio i radio. I otuda nadam se da i ova halka pokrenuta, halka hadisa, koja treba da se bori protiv Iblisa i koja treba da pokaže kako je poslanik, alejhi selam, razumijevao vjeru, kako je razumijevao i čitao život i životne ajete i znakove koje je Allah rasprostao na ovome svijetu. Ne može svako čitati znakove i dešifrirati. Mi nama se to čini nekada da je tačno, da je ovako, da je najbolje. I to mi vidimo u svijetu. Imaju pravac jedna Amerika, jedna Britanija, jedna Rusija, jedna ova zemlja. Ali vidite da ne mogu naći puteve spasa. Što više traže, sve se više zapetljavaju. Sve su više nemoćni. I vidite da će doći još puno stvari koje neće moći riješiti. Dok se ne vrate na pravi koncept i pravi recept kojim je dao onaj koji sve zna, svim vlada, svim upravlja, stvarao čovjeka, stvarao i Bosnu i Hercegovinu, i Britaniju, i Ameriku, i Rusiju. Onaj koji zna šta nama treba. Onaj koji je odredio vjeru kao mjeru insanu. I dok se tome ne vrati svijet, on ima taj poznati let u kataklizmu i probleme. Zato, braćo moja draga, šta mi možemo da uradimo? Ne možemo da popravimo ovo globalno stanje. Zato će me pomalo se približavati ovoj temi koja je najavljena kako pravilno, jel da, shvatiti iskušenja na koja mi svakodnevno nailazimo.
Ja vidim muslimane, oni su izgubljeni. I mi sami ne znamo šta da više radimo. Zašto? Pa zato što nismo usmjereni ka pravom receptu. Ne uzmamo od pravog ljekara, nego smo sve nadri ljekare pokušali slušati ovi zadnji 50 godina. A imamo ljekara koga je Allah spustio na ovu zemlju, našega poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, koji je kroz svoj životni put, kroz svoj sunnet, kroz praktični dio svoga života protumačio kompletan Kur'an i Kerim, a bez Kur'an i Kerima nastaje na svijetu zima, nema šanse da se ogriješ bez ajeta Allahovi, niti bez poslaničkog sallallahu alaihi wasallam koncepta života, rada, i svako će da strada ukoliko ne bude njega uzeo za životnog vođu i ne bude ga uzeo za onoga koji će ga provesti kroz ovo minirano područje. Jer Allah je minirao ovo područje i nikoga ne može deminirati osim njegov poslanik sallallahu alaihi wasallam, koji je dobio zadatak. A šejtan je na svakom mjestu postavio svoje mine, eksplozive, i samo vidite kako onaj tamo sijevne i ode. Ne mora značiti da mu otišlo tijelo, nego ode u ideji, vidiš da je, nije mu noga otpala, nego mozak mu se razvalio sav. Zar ne vidite ljude da su se iskrivili? Zar ne vidite sada ono što je bilo dobro postalo je loše, ono što je loše postalo je dobro, ono što je istina danas je u svijetu neistina, ono što je neistina postalo je istina. Vidite da su ljudima totalno pamet onaj razbili sa ovim miniranim područjem, Iblis i njegove vojske u likovima ljudi koji se danas bave time da odvedu ljude što dalje od Allahovog puta, i to je taj zacrtani plan koji se rješava svakoga dana sve više, gdje se pokušava na najbolji način odvesti ljude od tog moralnog dijela njegovog života, od univerzalnih vrednota i ljepota, od vjere u jednog jedinog Allaha Dželešanu, pa su nam izvrnuli vjeru na stotine raznih bogova, razumijete, i božanstava, odveli u neke razne krajnosti i ekstremizme koji nemaju veze sa našom lijepom vjerom. I zato, braćo moja draga, u vremenima iskušenja nema nama rješenja bez vraćanja u poslanička rješenja i u naš lijepi Kur'an i Kerim kao Allahov kosmički ustav koji je spustio s neba, a poslanik sallallahu alaihi ve sellem ga rastumačio, pojasnio i iskomentirao u toku 23 godine svog poslaničkog života i rada. I ono što je bilo u njegovom vremenu i ono što će biti sve do sudnjega dana, on je objasnio, pojasnio, naveo nam i predvidio sve ove situacije i faze kroz koje ćemo prolaziti u našim životima. I da drugi imaju poslanika, da ga oni slijede, pa dokle bi došli, ljudi moji? A mi imamo poslanika, mi svakog drugog slijedimo nego njega. Od svakog drugog očekujemo pomoć nego od Allaha. Allah je naš gospodar. Nije niko na ovome svijetu drugi, niti su velike sile. Allah je gospodar. I to je Allah pokazao na toj šaki maloj vjernika u početku Islama, na sahabima, koji je bio mali broj. Nisu bili ni jači od drugi, ni spremniji od drugi, ni brži od drugi, ni moćniji od drugi, ali su oni pokazali drugima put i svi su ih slušali i slijedili u ono vrijeme. Najveće svjetske sile su stale pod njihov uticaj, a oni su postali dominantni, ne zato što su bili jači, ne zato što su bili snažniji, ne zato što su bili naoružaniji, nego zato što su bili imanom puni, sviješću čvrsti. I onda kad su oni naišli, vidite, drugi su pred njima se sklanjali. To je taj jedini metod koji nam je Allah ostavio preko svoga poslanika i miljenika Muhammeda alejhi selama, i nema drugog metoda niti načina da mi putem oživljavanja privrede postignemo nešto, oživljanjem ekonomije postignemo nešto. Jer kad god je oživiš, drugi će to uzeti, pohapati, pokrasti. Kad nema vjere, kad nema prave mjere, ti obogatiš zemlju, on ti pokrade kroz mito, korupciju, lažne ugovore, privatizaciju i slično. Vidjeli ste, opljačkali su i ono malo što je bilo kvaliteta i što je malo resursa bilo i u našoj državi, da ne govorim u drugim državama. Nema selameta dok se Allahova vjera ne bude uzela kao mjera. E tek onda počinju stvari da se redaju, kao što je bio Abdullah, odnosno Omer ibn Abdulaziz,
Hazreti Omerov unuk koji je samo 2 godine vladao, samo 2 godine bio halifa, umro u 38. godini, 36. je postao halifa, do 38. je vladao i preselio na Ahiret. U 38. godini. Za 2 godine napravio takvu državu gdje se nikome nije mogao dati zekijat, sadaka, tul fitr, niti sadaka. Kome god ponudiš, imaju. Imaju zato što su imali fabrike? Ne. Imaju zato što su imali firme? Ne. Imaju zato što je bila razvijena ekonomija? Ne. Zato što je bila razvijena pravda. Mi danas sve imamo u svijetu, nemamo pravde. Nemamo pravde, to vidite evo, na ovim tužbama, vidite i na Hagu, vidite i na hiljade drugih stvari, da je sve to ispolitizirano, da je sve izmanipulirano, da se ljudima igraju sa ljudskim sudbinama kako kod želi i hoće. I nema nama selameta dok se mi ne vratimo u Allahovu pravdu. Zato je poznati ashab Ravi, kada je bio, sjećate se, sa Rustemom razgovarao, perzijskim onaj vojskovođom, kad kaže što vi se ratujete, što ratujete protiv nas, pa daj da živimo u miru, evo koliko god para vam treba, mi ćemo dati. Imamo zlata, imamo srebra, imamo svile, sve ćemo dati, samo prekinte da ratujete zajedno s nama. Pa on njemu kaže, ne ratujemo mi protiv vas, nismo mi došli na ovaj svijet, niti da se Allah poslao da ratujemo. Mi smo došli na ovaj svijet da izvedemo ljude iz robovanja, ljudima u robovanje jednom jedinom Allahu Dželešanu. Mi smo došli da izvedemo ljude min dikid dunja ila sejati ila ahire, da izvedemo ljude iz onoga dunjoličke tjeskobe koju mi danas živimo, vidite, svi drhte, hoće li imati posao, hoće li izgubiti posao, hoće li dobiti penziju, hoće li ovo nastradati, hoće li biti za dijete njegovo, ona, razumijete, posla nakon fakulteta i 3 doktorata, svejedno, posla nema, e onda svi si u nekoj škripsu. Džaba što imaš, i završio ti sin i ti imaš novac, nam kupiš nekad radno mjesto, a ne možeš doći do toga, drugi te preduhitrio. Što? Pa nema onog zadovoljstva. Zato on kaže min dikid dunja ila sat ila ahire, da ljude izvedemo iz dunjaličke tjeskobe u kojoj smo sada, ila sat ila ahire, u prostranstvo ahiretsko. Da izvedemo ljude iz dunjaluka u kojim se čučurli ko kokoške one pokisle, da ih dovedemo u džennetsku ljepotu gdje Allah dao džennet arduha ardu sema vati val ard, u džennet koji je prostran koliko nebesa i zemlja. Tu nas Allah želi da dovede, i zato su ashabi rekli to mi hoćemo, da izvedemo sve ljude, i muslimane i nemuslimane, i taoiste i brahmaniste i konfučioniste, sve da i dovedemo na pravo mjesto gdje će se razrahatit, ljudi moji. Zato se muslimani bore da razrahate svakoga. A drugi samo gledaju svoje interese. Vidjeli ste, oni iza okeana imaju neke svoje nacionalne ili nacionalističke interese u Afganistanu, u Pakistanu, u Turskoj, u Bosni i Hercegovini, na Kosovu i tako dalje. Ma ne te interese. Musliman se bori da čovjek zadobije ove interese, interes dženneta i te ljepote, i svako ko dođe na onaj svijet, da dođe u to jedno prostranstvo u kojem će da uživa. I zato se danas daja treba najviše da vrednuje i da plaća. Jedno ljude oslobađa ti omči koje su natrne sa svih strana, i onaj Hud misli da je nešto dobio, a on se u stvari zarobio u dunjaluk. Što mu više daješ, isto da mu daješ slanu vodu. Što više pije, sve je žedniji. Zato je narod pomahnito za dunjalukom. Piju dunjaluk, a on je slan. Pa sve više žele dunjaluk. I zato pogledajte, ko napravi jednu benzinsku pumpu ili crpku, ne može na jednoj ostati. Odmah damo joj i drugu, pa damo joj i treću. Onaj ko ima neku halu napravi, malo mu jedna, ne može to biti, nego mora se još više razvijati. To je ta slana voda koja stalno dolazi, jer čovjek nema vjeru, nema mjeru, zato što nema pravu vjeru. Onaj koji ima pravu vjeru, nema mjeru. Kao što imao Ebu Bekr, imao Osman, ima Alija, imaju oni koji su imali, dobijali, imaju koji nisu dobijali. Ali čim je vakat namaza, niko ne ostavlja namaz, jer on ima mjeru. Mjera mu je sabah namaz, druga mjera mu je podne namaz, treća mjera mu je ikindija namaz, četvrta mjera mu je akšam namaz, peta mjera mu je jacija namaz.
I sve je smjerno, mi ne može pretjerati. Zato nije nijedan magnito, nije trebao ići psihologu, psihijatru, pa da sa njim razgovara, ako kod nas u Njemačku je došao, kaže meni, doktore, mi prvu riječ koju naučimo u Njemačku je, kaže, štres. Štres, evo ovi koji su u Njemačkoj ne potvrde. Kaže, štres. Kao su štresnuli mene, stvarno štresnu ono kako štresnuše, toliko oni to izvedoše, kaže, štres. A što? Pa kaže, svak mora ima svog psihijatra, psihologa i sa njim razgovara. Kao ne, šta će vam psiholog, psihijatar, volan kod Allahove knjige, kod salavata, kod zikra, kod namaza. Volan, na svakom namazu kad uđeš, znaš kako se smiriš, pa zašto je Allah dao da stanemo i da stojiš mirno i da gledaš prema Kabe, volan, da se smiruješ. Pa nema stresa kad imaš ti pet treninga duhovni svaki dan, volan. Prvo imaš pet treninga duhovni i stres ti ode. Svaka vrsta šoka, neuroze, psihoze, sve od tebe ode poput boze. Nema nikako, razumiješ? A onda još pet puta kad si na dan, pripremaš se fizički. I sutra na sudnjem danu kad ti Allah kaže, robe moj, džennet je tvoj, a džennet prostran koliko nebesa i zemlja, kako ćeš po njemu hodat, bolan? Ne može bez pripreme, bez priprema fizičke kondicije. Ta fizička kondicija kod nas već spremna. Sabahu, podne, kindija, akšam, jacija, od kuće do džamije, džamije, do kuće, imaš seždu, imaš ruku, imaš kijam, pa čovječe, ti si spreman po čitavom džennetu da letaš ko ptica. Hoćeš do one hurije, ode ko ptica. Hoćeš do one druge, ode ko ptica. Nisi obavljao vamo, ne može. Ni do hurije, ona je tam dalje. I ne može, odmah padneš. I ti bi do hurije, nek si u džennetu. U džennetu ima svoje, kao što znate, deređe, kaže Ali Selam, stotinu godina hoda od deređe do deređe, nema. Jesu li imao svi pet vakata, pa i teravi namaz, pa i bajram namaz, pa i sve, onda ti ideš ko ptica, nemaš. Ako samo džumu klanjuo, Boga mi, drži se dobro, hera ćeš po džennetu, da Bog da stigneš, dokle ćeš stići. A bajram da ne kažem, moraš misliti oni koji nisu ni to, ne mogu ni tamo ni prići, ni doći. Prema tome, koliko imaš treninga, toliko si spremniji da igraš i sudijsko vrijeme, nema veze što je produžetak, produžeci. Onda ti ideš gdje hoćeš, do Dženneti il Firdevsa, gdje je poslanik, alaih salam, gdje su šehidi, dobri ljudi, evlija, ideš tamo sa njima, zato što možeš stići, jer si radio što su oni radili, imao si pripreme što su oni imali pripreme. Ako su ashabi imali pripreme, pa mogu biti tamo, što ne možeš i ti imaš iste pripreme. Zato nas, vidite, Allah nije učinio nesposobnim nego drugije i nije učinio nepravdu bilo kojoj generaciji iza. Oni su reći da ashabi bili sa alejselamom, ali mi imamo alejselama u sunne danas, imamo knjige koje o tome govore. I mi možemo isto postići kao i ashabi. Niko nas ne može spriječiti ako mi to želimo. Ako hoćemo da klanjamo svaki vakat, ko nas danas može da spriječi? Ako hoćemo da postimo svaki Ramazan, ko će da nas spriječi ako mi to želimo samo? Prema tome, ova iskušenja koje Allah dao na ovom svijetu, zbog čega su? Samo da nas Allah razdvoji od onih koji nisu pravi vjernici. Zato je Allah dao iskušenja. Da ovaj dunjaluk, da ovu livadu na kojoj ćemo svi da se takmičimo. Pa će se vidjeti onaj koji je pripremao, imao treninge, hoće li moći nastupiti. Koliko god ti je bio talenat, ako nemaš treninga, nema šanse da igraš 90 minuta, još ako budu produžeci 30 minuta, 120 minuta, nema šanse ima da padneš od poluvremena odmah. Nema šanse da igraš. Dakle, ti da bi igrao, moraš imati dovoljno treninga iza sebe. E tako i mi duhovno moramo imati treninge. Kako god imamo fizičke, imamo i duhovne treninge. I zato su ashabi kroz ovo duhovne treninge toliko se napunili. Oni su mogli čitav život onda da radi radi Allaha. Zato ste vidjeli u Siriji danas 10.000 kabura od ashaba ima. Pa nisu oni išli tamo da umiru, ma išli da rade, da prenose znanje, da prenose vjeru, trguju i da ljudima kažu nešto o vjeru, pa ga zadesi tamo smrt. 10.000 kabura samo u jednoj Siriji, pa su stigli ashabi do Azerbejdžana u vrijeme Hazreti Osmana, kada je bio halifa, slao je ljude do Azerbejdžana, do Kine današnje 96. godine, pojiđi muslimani su stigli, braćo moja draga. Razumijete? Zašto? Da bi širili tu ljepotu i dobrotu. Ne da bi širili ratove, da bi eksplozije nosili sa sobom, nego da bi širili dobro, mir, ljepotu, da bi ljude sve sačuvali, da ne odu u džehennem, nego da svi dođu do dženneta. Danas, nažalost, narod je krenuo u džehennem. Ovaj svijet, osim muslimana, sve je krenulo u džehennem, jer ne može nemusliman doći do dženneta. To je jasno poslanik, alejhis salam, rekao.
U hadisu koga prenosi ima Muslim, koji je vjerodostojan, kaže, alejhi selam, dehale nar, ući će u vatru. Svaki pripadnik moga ummeta, dakle svaki musliman, svaki kršćanin i svaki židov koji umre, a ne bude vjerovao u ono što sam ja donio. Dakle, ko ne bude vjerovao u poslanika, sallallahu alaihi wasallam, Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, nema religije koja ga čuva. Čak ni islam te ne može sačuvati ako ti smatraš da si musliman, a nisi vjerovao ono što je donio poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Sve što je donio. Ne jedno uzeti, drugo ostaviti. Zato Kur'an kaže, ne možete jedan dio knjige vjerovati, a drugi ostavljati. Sve. Sve što je donio, uzimamo. Sve što je zabranio, ostavljamo. I onaj ko to uvaži, uzme, on je taj koji se spašava, nema drugog. I zato alejhi selam kaže, dehale nar, uće u vatru. Svako kaže, i ko je pripadnik mog ummeta, kršćan i židov, ko bude umro, a prije toga ne bude vjerovao da sam ja donio istinu i da stojim iza istine. Prema tome stvar je jasna, braće moja draga. Mi nemamo kud nego u slijedjenje poslanika alejhi selam. Slijedjenjem poslanika alejhi selam postaješ džennetlija. Džennetlija, i u to te niko ne može razuvjeriti. I zato osjetiš ti to u svom životu. Kada učiniš neko dobro djelo, osjetiš radost u srcu. To je džennetski osjećaj. Nema osjećaja, vidjeli ste ljude koji dadne i stalno se kaje što je nešto dao. Ako mu uzmiješ zekijat, on stalno kaže, vidiš ti da ne bi to mogao samo ono još urati napraviti. On se kaje što ti je zekijat dao, a njegova obaveza. Umjesto se raduje što je on nešto učinio radi Allaha, što je Allah odredio, a poslanik alejhi selam ono procentualno rasporedio i on ga sad primijenio u svom životu. Umjesto da osjeća zadovoljstvo. I zato ste vidjeli muslimane koji daju, on osjećaj ljepotu u davanju. To je već onaj dženneski osjećaj koji u njemu stoji. Jer oni ljudi koji znaju da im je Allah dao, oni od toga daju. وَمِمَّا رَزَقْنَهُمْ يُنْفِقُونَ I dijele od onoga što smo i mi dali. Dakle, nije to tvoje. Da je tvoje, onda bi ti rekao to je moje. A ti ako kažeš da je moje, ko ti je dao znanje, ko ti je dao pamet, ko ti je znao vid, ko ti je dao sluh, pa nisi gluh. Šta mi da si ostao gluh, ko bi te primio u firmu? Šta mi da si ostao slijep, nek si ti u licu lijep. Ako si slijep, neće niko da te primi u firmu, ti bi tamo razvalio stotinu mašina kao slijepac, čoviče. Da si bez ruku, bez nogu, šta bi mogao da učiniš realno? Ko bi te primio? Šta misli da si blentav i lud? S tobom bi se djeca ono igrala tamo na čaršiji pa bi te vukla za onaj pantole, za kaput i ti bi njih ganjao po čaršiji i ne bi te niko primio u firmu. A kažeš ja zaradio. Ko si ti da zaradiš? Bez onoga koji te je stvorio i sve ti dao, uvjete, uslove, ljepotu, dobrotu, blagodati, organe tijela s kojim ti možeš da radiš i da zaradiš. I zato je Allah, vidite, učinio ovaj svijet iskušenjem za ljude. Poslao nas na ovaj svijet da nas iskuša. I ovo što imamo danas u svijetu, to želim da pojasnim večeras. Mi često, evo, gledamo ove televizijske vijesti, vidimo stalno probleme među muslimanima, vidimo ubijene, vidimo eksplozije u Siriji, u Palestini, u brojnim dijelovima islamskog svijeta. Gdje god je kakav belaj, uglavnom je u islamskom svijetu. I svi dođemo i svi neku apatiju u sebi izazivamo i razvijamo. A nismo svjesni u stvari da je to proces kroz koje Allah provodi ljude. Želi da ojačaju, da očvrsnu kroz sve te razne vatre koje nam drugi potpaljuju, pa i mi sami sebi da očvrsnemo u toj vatri. Da ono što valja da ostane kao zlato, a ono kao troska što je bila na zlatu se nalijepila da otpadne sa tom vatrom i tom visokom temperaturom koju nam podmeću u čitavom svijetu danas. Ko to shvati tako, on zna zašto je došao na ovaj svijet. Ko bude shvatao da smo mi, ko biva ugrožen, nema od nas ništa, slabo je on shvatio ovaj svijet. U jednom predanju, u vjerodostojnom hadisu, poslanik a.s. kaže, kad god neko dođe u neko iskušenje, u neki belaj, neka se sjeti mene i moga iskušenja, ja sam iskušenja imao još više. Ko
Koga je Allah najviše volio? Svog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i druge poslanike. Ako je njega volio, pa što je njemu davao iskušenja? Ako je kazna iskušenje, ako je bela iskušenje, ako je to udar na čovjeka i na njegov život i vlastni organizam, pa što bi to davao baš poslanicima? Ejub alejhi selam, koji nije mogao godinama se makne, samo jezik mogao Allaha da spominje, sve je bilo, crvi gotovo izjeli. Pa zar bi on tako poslanika mučio? Zar bi mučio poslanika Muhammeda sallallahu alejhi sellem? U nas će neko reći, ja izgubio babu ratu. Alejhi selam babu nije ni vidio. Ako kažeš, mama mi je rano umrla. Alejhi selam, kad je umrla? Prema tome, uvijek se sjeti oni koji su imali iskušenja, a bili su i bolji od tebe. I Allah je volio. I odmah si siguran da si i ti u tim iskušenjima, da nisi ti u nesrećini mukama, nego da si ti na tom ispitu koji ti Allah daje. Što veći ispit, veći i novac. Razumijete? Vidjeli ste, što više u kvizovima pobjediš onih pitanja, ideš da milionaša, vidjeli ste u onim kvizovima. Ne može biti milionaš onaj koji samo prvi odgovori, onaj i dosta mi je. Zato Allah kaže, vidjeli ste u Kur'an i Kerim šta kaže, hasibe nasu an jutreku, an jutreku, an jakulu amenna, wahum la juftarun. Kaže, zar misle ljudi da će ostati neiskušani i da kažu, mi vjerujemo i dovoljno. Wahum la juftarun, a da neće, wahum la juftanun, a da neće doći u fitne, da neće doći u iskušenje. Nemojte misliti, ljudi moji, jer Allah hoće da mi dokažemo svoju vjeru, da pokažemo vjeru. Kao što radnik pokaže svom poslodavcu da radi i radnik je dobio radno odijelo kao i svi drugi. I vidiš, oni su u kanalu, kopaju kanal, treba prokopati 100 metara danas kanala, a ona je stalno gor šeta izvan po travi, lijepo u parku i govori, i ja radim. I onu kecelju, onu radničku, znaš, on od firme pomalo steže, udara i viče, ljudi, ja radim. I piše mu stvarno, ne znam, građevinska firma, građevinsko preduzeće, GP, rad. I stvarno vidiš rad, nosi onu kecelju, čovjek se zaposlio, ima i onu radnu knjižicu. I tako on jedan dan ovi kopaju, on gor hoda. Drugi dan oni kopaju, on hoda. Oni pitaš ga, ko kopa, šta ti radiš? Kaže, radim u GP, rad. A onaj što gor šeta, što ništa ne radi, pomalo nagne po šišu i malo šetka, kaže, i ja radim, ima radnu kecelju. I nakon mjesec dana dođe onaj poslovođa i vidi s njim i sve i samo kaže, Jarane, evo ga, radna knjižica, ajmo, sikter iz firme. E tako i ovo, nema reći ja sam musliman. Kad kažeš ja sam musliman, onda znači da vjeruješ u Allaha, da vjeruješ u Rasulullaha, da vjeruješ u sve poslanike, da vjeruješ u njihova iskušenja, da vjeruješ da Allah daje iskušenja, da Allah daje dobro i zlo. Sve što se desi, ne može se desiti ništa što je loše, jer Allah ne daje loše. Allah samo stvara dobro. Zlo dolazi iz naših ruku. Ako se zlo neko desi, to je od nas, od naših komšija, od naših prijatelja, od prijatelja, dušmana, bilo koga. Nije od Allaha. Allah ne daje zlo. On samo daje dobro. Ko daje zlo, on će odgovarati za njega. Ako smo mi to zlo, jel tako, iskalili, donijeli, uradili, porodili, treba sutra za njega odgovarati, ljudi moji. Prema tome, svako zlo koje nastane, do nas je, nije do Allaha. Allah je dao jedno i drugo. I ne može zadesiti ni dobro, ni zlo bez Allahove volje. Znači, ne može. Ako Allah nije za to, on će otkloniti, on će skloniti. Ako te je zadesilo, ne možete mimo ići. I nemoj govoriti da je bilo ovako, bilo bi nako. Nemoj govoriti da sam ja, Bog da mi išao na onaj fakultet, sad bi imao posla. Nemoj, bolan. Jer nisi mogao na drugi, ti kako si krenuo, tako je bilo. Kad nije imao babo para, pa je odšao u ove. Pa da je Allah htio babo, bi imao para. Lahko je Allahu dat para, mali babi, ne skiraj se ti. Kad Allah hoće, sve će on dat, nemoj se skirat. Prema tome, tebi je Allah dao da ti prođeš to iskušenje. Da na kraju toga zahvališ, kažeš, ja Rabbi, tebi hvala na onome što si mi dao. Tebi hvala. I zato kaže poslanik alejhiselam, kada nešto izgubiš, moli Allah da ti dadne bolje, da ti zamijeni boljim od toga. Ummu Selema ostala udovica.
umro Ebu Seleme, poznati ashab, njen muž koga je ona voljela i on nju, s njim izrodila djecu. I kada je umro Ebu Seleme, radijallahu ta'ala anhu, ona sva uplakana, poslanik alejhi selam dođe, izrazi saučešće kako mu je Allah odredio i kaže njoj: nemoj jadikovati, kukati, Allah je dao, uzeo, traži od Allaha da ti nadoknadi boljim od onog što ti uzeo. Kaže Allahov poslaniče, ko će biti bolji od Ebu Seleme? Ko će biti bolji od Ebu Seleme? Nakon izvjesnog vremena, alejhi selam, kada je vidio da ona je udovica, da ima sitnu djecu, da je ona ostala sama, on joj se ponudi za muža. I ona se uda za njega i poslije kad je vidjela kako se poslanik sallallahu alejhi selam prema njoj ponaša, ona je rekla: nisam mogla da vjerujem da može biti neko bolji od Ebu Seleme. Tako mi Allaha, Allahov poslanik alejhi selam je bolji od Ebu Seleme. Vidite, samo treba vjerovati da Allah nagrađuje, daje, zamjenjuje za nešto još boljim. Za nešto još boljim. I zato nemoj se sekirati kad ti nešto neko uzme. Moli Allaha da ti nadoknadi. Ne može ti niko nadoknaditi kao Allah. I ono što ti neko uzme, vidit ćeš na sudnjem danu. Dok on tam bude natovaren onim svojom zemljom, kaže ali selam, ko drugome uzme komad zemlje, ta zemlja će mu biti natovrena na leđa, pa švit na sudnjem danu u njega noge pucketaju, oni kočice pucketaju tam pod onom zemljom, a ti imaš prostranstvo dženinesko, hurije, sve imaš zato što ti onaj čopno komad zemlje. I nemoj za njim se trčat malazano komadi zemlje, nego znaj da će tebi Allah namiriti, samo kažeš: ah babu, ja te Allahu tužim, ne sudu, Allahu te tužim za ovo što si mi uradio. Pa nek stisne, ako stisne vidiš u džehennemu kako vrisne, a vidiš kako ti vrištiš od dragosti u džennetu kad ti Allah namiri onu tvoju njivicu malu zbog koje bi se ti tukao sa ljudima. A kod nas je većina rodbine, gdje god sam ja bio ranije, imam, dođem, pola mi džemata ne govori. Ko ne govori? Ne onaj koji nema zemlje, koji nema nasljedstvo, samo onaj koji ima nasljedstvo, pa zakuo brat i sestra, bili brat i brat, što im je babo ostavio njivu, onaj hoće onu, onaj onu i zakuvaju. I ja sam onda na hudbi rekao ljudima: školujte djecu, odgajajte djecu i ništa im ne ostavljajte. Ništa. Kogod je roditelj da nije ništa ostavio djeci, super se slažu. Kogod je nešto ostavio, zakuhali. Eto vidite. Jasno je to, znači šejtan zakuhava, ne ti, on zakuhava s tobom. Šejtan stalno ubacuje, vidjeli ste, gdje god može, između muža i žene i tako dalje. Sve su to iskušenja kroz koja mi trebamo proći. Ali kako ih savladati, braćo moja draga? Kako prijeći iskušenja na koja mi, evo, nailazimo? Zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Men erade Allahu bi abdihi l'hajre ađele lehu l'okubete fid dunija, wa men erade Allahu bi abdihi šarre emseke anhu bi zembihi hatta juvafije bihi jevme l'qijameti. Hadis koji je vjerodostojan, u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: kome Allah želi dobro, kada svom robu želi dobro, on učini kaznu na ovom svijetu da ga strefi i da ga očisti zbog onog svijeta. Zato mi imamo ratove, probleme, dileme, ove razne smicalice koje imamo u svijetu. A kome Allah želi zlo, kojem robu želi zlo ili narodu zlo, on mu ostavi grijehe za onaj svijet, pa ga oni dočekaju. I onda on nema šanse sa tim grijesima da uđe u džennet, nego ode u džehennem. Sudnji dan ostavi. Zato, braćo moja draga, mi da znamo ova iskušenja koliko nas oplemenjuju, koliko nam donose dobra, mi bismo samo gledali kako da prođemo sa zadovoljstvom Allahovim, a da podnosimo ta iskušenja i da kažemo: ja Rabbi, ti si odredio, to je do nas, do nas, mi smo krivi. I da sebe okriviš, pa vidio kako Allah daje drugačiji odnos u svijetu. Zato vodite računa, jer danas je poremećen svijet, a mi gledamo u te poremećene kriterije. Poslanik alejhiselam kaže: la tekumu saatu hatta yekune esadu nasi fi dunija ili esadu nasi bi dunija Luka ibni Luka. Hadis prenosi i Buharija i Muslim i veliki i drugi muhaddisi u svojim hadijskim zbirkama.
Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće nastupiti sudnji dan dok najsretniji čovjek na ovom dunjaluku ne bude Luka, sin Luke. Luka ibn Luka. Nije to ovaj Luka koga mi spominjemo, jer ovo na arapskom Luka znači glupak, sin glupaka. I zar ne vidite danas u svijetu da glupaci vladaju? Sin glupaka. Kralj bio glup, a sin mu još glupliji. Ali on upravlja državom i nekim kraljevstvom. Znači, nisu oni najbolji, kao što je Allah birao najbolje od svojih poslanika i svakog naroda najboljeg je birao. Tako da je Muhammed a.s. od Kurejša bio najbolji. Zato vidjeli ste kada je Musab ibn Umeir širio vjeru u Medini i krenuo ka Sad ibn Muazu i njega preveo u islam, on dolazi narod njegov van islama. A on njima kaže kad im dolazi pred Akšam, kaže, o narode moj, kakav sam ja vama, ko sam ja vama? A oni kažu, Sade, ti si najbolji među nama, najpošteniji, najkarakterniji, najuvaženiji među nama, najveći autoritet. Znači, koga su birali za vođu? Najboljeg, najkvalitetnijeg, najsigurnijeg, najprovjerenijeg, koji neće ukrasti, koji neće lagati, koji će biti ispravan, koji će biti istinoljubiv, koji nikada neće druge maltretirati. Zato su ga birali. Kaže, ti si najbolji među nama. Kaže, ako želite da vam ja i dalje budem vođa u plemenu, neću da se smrkne, a da svi ne primite islam. I oni su svi prešli na islam. Zato je alejhiselam mogao da odvede svoje ashabe, da ih pošalje u Medinu, jer su njegovi saplemenici od Usajda ibn Hudajra i od ova Sada ibn Muaza radijallahu talanhuma primili islam. Zato su stotine ljudi primili i mogli su i primiti muslimane, vidite. Ali koga su birali? Najboljeg. Čak i ne muslimani, to su radili dok nisu bili muslimani. Najboljeg, najboljeg. Nema protekcije, nema po krvnoj osnovi, nema po političkoj osnovi, nego samo po zasluzi da si najbolji, najplemenitiji, najsigurniji, najkarakterniji, najmoralniji. I zato su ga birali, razumijete? I zato je bilo uspjeha. Čim toga ne bude, nema uspjeha. Zato, braćo moja draga, evo nama prilike u ovim danima da mi kroz ova iskušenja kroz koja prolazimo, a tema je ogromna i opširna, zato evo vidite da ne možemo i obratiti, nego samo smo započeli ovu temu, a tema je široka, i zato alejhiselam kaže iskušenja će biti da će onaj koji bude živ željeti da bude u kaburu onoga koji umro, tolika će iskušenja upravo biti zbog onoga što će donijeti ovaj svijet. I zato kažem, očekujte još veća iskušenja, ali vjernik treba da zna da će ta iskušenja da čiste i ribaju njega i njegovu porodicu, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu koga bilježi Imam Tirmizi, ma je zalu belau bil mu'mini vel mu'minati fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alayhi atiyatun. Allah će spuštati belaje, iskušenja svakim danom na vjernika i vjernicu. Zato što je najviše voli. Najviše na njih. U njihovim životima, životima njihove djece i njihovim mecima. Hatta jelka Allahe ta'ala vama alihi hati'etun. Sve dotle dok ne dođu na onaj svijet, a na njima ne bude ni jedan jedini grije. Možete misliti kakva će to radost biti za vjernike kada znaš da si bio na dunjalku koji je samo trajao dan ili dio dana, a ti dobiješ džennet koji traje vječno, koji traje vječno, i u njega ulaziš ono srećno. Možete misliti sad, čitav život koji je vječan kad nema više umiranja i kad Allah pošalje telala da vikne stanovnicima dženneta, o stanovnici dženneta, smrti više nema. A onda se na sudnjem danu okrene stanovnicima džehennema i kaže, o stanovnici džehennema, smrti više nema. Ko je u džehennemu, a nije vjernik, nikada izaći neće. A ko je u džennetu, on se vječno u njemu šeće. Vidiš ljepote. I zato kažem, pogledajte kako Allah dao da ova iskušenja koja nas budu satirala vremenom, da mi ne podlinemo na njima, nego da samo izdržimo. Jer ovo je samo dan ili dio dana. Izdrži još malo, babu, izdrži, brate. Sad će Isa alejhi selam, sad će sve doći na svoje mjesto, ali dotle malo stisni, malo kišmu, podigni, nemoj biti beskišmenjak, nemoj biti izdajica, nemoj biti špijombalan u svojoj lijepoj Bosni, budi insan, pokaži petlju, 5 minuta ne živiš,
budi vjernik, budi Allahov rob, nemoj biti ko onaj grob tamo koji je, preko njega svi gaze i niko ne pazi, razumijete, i rade s njega šta hoće, i još radi doušnik sa drugima. Musliman to nikada nije bio ni će biti. Onaj ko je musliman, ko zna da je ovo vrijeme da je iskušenje, on će ostati i čuvati se i moliti Allaha da mu ne dadne teško iskušenje koje on ne može podnijeti. Zato molimo na kraju Allaha da nam dadne iskušenja koja ćemo podnijeti, gdje nećemo pokleknuti i gdje ćemo zbog tih iskušenja biti nagrađeni džennetskim vječnim ljepotama. Ono što je Allah dao u džennetu, što kaže alejhisselam, ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo, ljudska pamet nije mogla ni saznati. Zato vas molim da nastavite ovu prasku koju ste počeli, da kroz tumačenje poslanikova alejhisselam hadisa borimo se svi zajedno protiv iblisa. Njega kada savladamo, mi smo savladali sve ostale prepreke na ovome svijetu, jer on je glavni neprijatelj, nisu ljudi jedni drugima, on njih nagovara. Ako njega savladamo, savladamo sebe i savladamo šejtana, mi smo savladali sve druge neprijatelje i dušmane koji žele da nas odvedu od pravoga puta. Molim Allaha Šašanu da vas nagradi sve koji ste večeras došli ovdje, da Allah Šašanu nagradi naše roditelje koji su nas u dinu, imanu odgojili, da im podari oprost, da onima koji su preselili, da im oprosti njihove grijehe, da ju uvede u džennet, koji su sa imanom preselili i otišli, a naše sve roditelje, braću i sestre koji su bolesni, da im dadne dermana i laže i lijeka, a našu omladnu da očuva u vjeri i nas, da očuva da živimo i umremo jedino kao muslimani i da se sačuvamo ovih iskušenja kroz ova poslanička rješenja koja nam se nude, a hvala Bogu je u našim džamijama, imamo i te halke hadisa gdje će poslanik alejhisselam kroz svoje hadise iznositi upravo rješenja kako da živimo na ovome svijetu, a da ne pokleknemo na tim iskušenjima. Neka Allah nagradi naš mežlis i našega imama i sve druge koji su evo bili sebeb da dođemo ovdje i da kažemo nekoliko riječi, i zato ćemo imati svi nagradu, oni koji su govorili, oni koji su organizirali, oni koji su slušali, oni koji su snimali i naravno oni pogotovo koji su sa lijepim nijetom došli da svoju vjeru obnove i da je učvrste, da budu pravi iskreni vjernici. Neka vas Allah nagradi i neka vam da svako dobro. Je kulu kavli haza, wa astagfirullahi li wa lakum, wa sallallahu ala sayyidina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa salamu alaikum.